Poljoprivredno dobro Semberija uvezlo je iz Francuske 66 visokokvalitetnih steonih junica koje karakteriše visoka proizvodnja mlijeka i mesa. Uvozom ovih grla poljoprivredno dobro će popraviti genetski potencijal farme, povećati proizvodnju mlijeka i u saradnji sa francuskom asocijacijom Montbeljar osnovat će reprocentar za proizvodnju steonih junica ove pasmine, prvi u BiH. U saradnji sa francuskom asocijacijom uzgajivača ove pasmine i uz kreditnu podršku mljekoprodukta kojem isporučuje mlijeko, poljoprivredno dobro Semberija je realizovala uvoz visokokvalitetnih junica Montbeljar vrijednosti 280.000 maraka. Naše opredeljenje je da sa ovim uvozom formiramo jedan reprocentar na našem imanju gdje ćemo mi proizvoditi znači simentalsku rasu, steone junice, čiste linije, i koji će biti namijenjen, znači, jedan dio za naše potrebe, drugi dio za tržište. Francuski simentalac karakteriše visoka mlječnost. Godišnje jedno grlo proizvede 8.500 litara mlijeka, što će doprinijeti da ovo imanje u idućoj godini poveća proizvodnju za 50%. I tu će nas svrstati sigurno u lidere u proizvodnji, prije svega u količini mlijeka u Republici Srpskoj, a vjerujem i na osnovu ovog reprocentra da ćemo doći, što kaže, da budemo lideri u proizvodnji steonih junica. Junice će u karantinu provesti 21 dan kako bi se uradile potrebne analize zdravstvenog stanja. Veterinarski inspektor naložio analizu krvi na brucelozu i na Q groznicu. Sve dok se ne dobijemo rezultate, one ostaju u karantinu, to jeste 21 dan. Poljoprivredno dobro Semberija sada ima 540 grla i planira godišnju proizvodnju 2 miliona litara mlijeka. Sada rade na instaliranju softverskog sistema za upravljanje farmom i pripremaju dozvole za uvoz sjemenskog materijala za proizvodnju čiste rase francuskog simentalca.